Kako se moglo očekivati, nacrt budžeta Tuzlanskog kantona za 2020. godinu izazvao je raspravu među poslanicima. Iako usvojen, opozicija je bila suzdržana. Smatraju da on nije razvojni, nego samo prepisan iz ranijih godina. Mi ne vidimo ništa suštinski da će vlada raditi, recimo, da promijeni neke stvari unutar ministarstva obrazovanja, da popravi status i položaj prosvjetnih radnika, kao što je premijer obećao u ekspozeu, da će popraviti položaj policajaca, državnih službenika, povećati ulaganja u privredu. Ništa od tog nema, prema tome ne vidim razlog zašto bismo iskazivali optimizam kada je u pitanju nacrt budžeta. Najviše sredstava planirano je za institucije obrazovanja i to 185 miliona konvertibilnih maraka, što je oko 40% planiranog budžeta. Ipak pozicija ističe da budžet za narednu godinu ima razvojnu dimenziju. Povećana su sredstva koja se odnose na privredu, povećana su sredstva koja se odnose i na status poboljšanja socijalnih kategorija, tu prije svega mislimo na povećanje dječjeg dodatka u odnosu na prethodnu godinu. Ono što želim istaći jeste i da na poziciji mladih došlo do povećanja blizu 450.000 u odnosu na prethodnu godinu. Istakao bih povećanje na poziciji boračko-invalidske zaštite za 5.780.000, zatim na poziciji kapitalni izdaci za budžetske korisnike sa 1.063.000 na sa 2.063.000 na 3.000.000, dakle 1.000.000 i je povećanje na toj poziciji, zatim podrška razvoju kantona kao podrška razvoju naše privrede, imamo povećanje za 470.000 maraka. Prvi put ulažemo u sredstva da direkcije za robne rezerve da bi obnovili rezerve. Moglo se također čuti da će biti povećanje i za poljoprivrednike za 400.000 konvertibilnih maraka. Za razvoj, odnosno kapitalne projekte, predviđeno je 40 miliona maraka, navodi resorni ministar. Imamo podršku izgradnje muzičke škole u Tuzli, ovaj centar za autizam, a ove pozicije, ona se definišu kasnije kroz programe, dakle, na prijedlog ministarstva vlada daje saglasnost. U ovom momentu i ne možemo da kažemo koje rezervisane su pozicije koje će kroz programe biti razrađene, dakle, koji će to projekte biti podržani od strane vlade kantona. Većina u Skupštini također je uputila amandman koji se odnosi na izdvajanje sredstava za povećanje nataliteta. Koji bi bio zaista novina za Tuzlanski kanton, a to je da će se po prvi put u budžetu Tuzlanskog kantona predviditi 1.000.000 maraka koji imaju svrhu podrške natalitetu na području Tuzlanskog kantona, tačnije za treće i četvrto dijete. Budžet će u odnosu na ovu godinu biti povećan za 11,5 miliona konvertibilnih maraka i iznosi oko 417 miliona. Ono što će uslijediti je javna rasprava, nakon čega će on kao prijedlog biti upućen na razmatranje poslanicima u Skupštini.